Predstavnici Unije poslodavaca i Instituta internih revizora Crne Gore potpisali su sporazum o saradnji koji bi trebalo da doprinese unapređenju korporativnog upravljanja u kompanijama. Potpredsjednik Unije Budimir Rajičković očekuje da će u narednom periodu porasti značaj korporativnog upravljanja, a samim tim i problematike interne revizije. Sve ozbiljne firme koje ne budu pratile standarde, štitile male i većinske akcionare, imaće probleme, poručio je Rajičković i dodao da na to ukazuje i praksa iz okruženja i svijeta. Od 1. januara sva preduzeća u Crnoj Gori moraće da uspostave internu reviziju. 7130